Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jedno izdanje intervjua na kanalu 6. Zapravo, s čim početi danas? Ovoj zemlji fali puno stvari. Rekao bih da je vizija možda jedna od onih koji najviše fali. Naš današnji gost zapravo je jedan od rijetkih vizionara i čovjek koji je imao viziju i ustrajao i uspio na kraju. Dobar dan, želim gradonačelniku grada Tuzla, gospodinu Jasminu Imamoviću. Dobar dan, dobrodošli. Evo, ta vaša vizija, rekao bih, transformirala je cijeli imidž jednog grada. Zapravo, govorimo naravno o kompleksu Slanih jezera Panonika, koja je zapravo danas možda i najpoznatija stvar u Tuzli. Nema ništa što se neće desiti ako se dobro zasanja. Dakle, ja sam kod dijete Tuzle imao želju. Kada sam izabran, čim sam izabran, da se i nama u Tuzli nešto istinski lijepo desi. Došao sam da imamo tonjenje koje traje 100 godina, redukcije vode koje traju 70 godina, da imamo štete od tonjenja nevjerovatne. To je kao kad bi, recimo, u Dubrovniku propale zgrade na Stradunu. Pa biste imali mokošicu samo, one stambene četvrti. Da su česte poplave od ovih rječica, svakog šestog mjeseca, u situaciju kada imamo pad, kada neće niko da gradi, trebala je neka tačka zaokreta. Tačka zaokreta. Imali smo to najgore mjesto u BiH, a sad je to najbolje mjesto u BiH. Močvara, koju koriste i kao divlju deponiju, jedan fizički zapušten prostor, kada se ta voda slana što izbija odozdo pomiješa s kišom, onda se glavna ulica u gradu pretvori u jedno mutno jezero sa mutnom bodurinom, depresivno, blokira se saobraćaj, nije bilo uređenih parkova i trgova, nije bio uređen odvoz smeća i deponija, ali što je stanje bilo gore, to je moj izazov bio veći. Htio sam da nam se nešto istinski lijepo desi i došao do te ideje sa željom samo da spriječimo izljevanje vode na glavnu saobraćajnicu. I u tom poslu, u toj namjeri, kako ćeš kad voda, ako obezbediš rezervnu posudu, šta će s vodom ako se voda ne vrti, pa šta će slana, ne može se desalinizacija, pa šta će ako se vrti, to je skupo, odvojim do da bude i kupalište. Dakle, samo uspjeh je zagarantovan samo ako se pokreneš, da riješiš neki problem. Dakle, samo treba napraviti prvi korak. Koliko je ljudi vjerovalo u tu vašu viziju? Niko nije vjerovalo. Niko nije vjerovalo. Vjerovao je moj prvi saradnik, tada šef, u to doba šef službe za komunalne poslove, Kemal Kurević, mi smo iz iste ulice, iz šeste bosanske, iz iste zgrade, i on me pozna od malih mojih i njegovih nogu, i on zna, ako sam ja uvjeren da to može, da će to biti. A ovo drugo niko. Porodici mi rekli, pa šta ti treba da to obećavaš? Kako to moguće? Saradnici su me molili da to ne obećavam, i tako dalje. Niko nije vjerovao, a onda se postepeno povećavao broj onih koji vjeruju. Imali smo do sada 4 miliona i 450 hiljada posjeta. I sad svi vjeruju. Sad svi vjeruju. Ko ne vjeruje, dođe, uvjeri se, idemo dalje. Dakle, 4 miliona od 2003. godine, 4 miliona i 450 hiljada posjeta je bilo na kompleksu Slanih jezera. Je li kompletan imidž grada izmijenjen zapravo iz jednog, rekao bi, industrijskog u turistički? Bila je to tačka preokreta. Vidite, mi nismo išli u propagandu nakon prvog jezera, ono je 2003. Nas je iznenadila količina posjeta. Kod drugog jezera vodopada nije uopšte bilo nikakvih otpora. Napravili smo anketu, 7000 ljudi je potpisalo da želi po
posjetilaca, još jedno jezero jer je gužva, jedan je napisao da neće. Naš, pa ga pitan, pa kaže neću, ako se poveća, bit će još veća gužva. I tačno je, pogodio je. Nismo išli u propagandu jer smo imali redukcije vode. Kako ću ja vas zvati, ugoste, areja vode. To nam je bio poticaj da fanatično krenemo upornošću, da kažemo, okupio sam saradnike i rekao, slušajte, 1931. su uvedene redukcije vode. Ja vas molim da budete svjesni trenutka. Mi smo tim koji ima priliku da riješi neki problem koji nije mogao biti riješen 70 godina. Da li me razumijete da je ovo vaša prilika? Nemoj da ja sad vas silim. Kome nije prilika, nek ide, ko smatra da je ovo velika prilika, idemo, guramo ka cilju i pri tome se ne okrećemo ni lijevo, ni desno, ni iza, ni ispred, bit će faula. Ali ako mi to odlučimo, mi ćemo to ostvariti. I ostvaren je taj cilj 2006. E sad imamo vodu, ali je problem, treba nam nešto da turistima pokažemo. Neće ljudi tamo biti u vodi. Onda smo napravili 2006. odnosno 2004. turistički trg, Soni trg, gdje se ima šta pokazati. Spomenik industrijskog nasljeđa, da pokažemo to što ima tu, da nema niko. Jedino slana jezera u Evropi, najstariju proizvodnju soli u Evropi, od mlađeg kamenog doba, od neolita. I da to pokažemo u Svojeničkom naselju, u arheološkom parku koji gradimo 2006. godine. Tu već imamo, uz ono što smo imali prije, za pokazati. Onda sredimo kompleks Slane banje, oživimo ga tako što damo univerzitetu da to bude DIF, fakultet sporta. Damo dozvole da se tamo što je bilo neke srušene zgrade, da se, sad je to jedan fini restoran, i polako oživljavamo te napuštene prostore. Ona nam je bila ključna 2006. sa drugim jezerom i Slanim slapovima, sa bazenima, i onda je 2009. sa Trgom Slobode. Tu već može turistički vozić, tu se ima šta za pokazati. Ali nam je ostala grbava sjeverna saobraćajnica. Onda smo digli kredit i napravili tu sjevernu saobraćajnicu, da ne bude kosa i grbava. Onda smo dobili problem da imate, kad smo uredili kompleks Slane banje, istorijsku jezgru, sa izuzetkom zgrada gdje imamo zapetljane restitucija i imovinsko-pravne odnose, imamo dva ogromna kompleksa. Pješačku zonu od skvera do, zovemo tu zgradu Grafičar, veliku pješačku zonu i veliku pješačku zonu u kompleksu Slane banje. Odvojene su vrlo širokom saobraćajnicom, najširom saobraćajnicom, gradskom sjevernom saobraćajnicom i brzom, opasnom za pješake. I onda smo se odlučili za most bijeli, gdje mogu da idu automobili i pješaci, i smeđi most koji je pješački. I tad otvorili Južnu Kanđiju. To je omogućilo, kad vi krenete u šetnju sa malim djetetom sa vrha Slane banje, nema auta, nema nikakve opasnosti, doći ćete do skvera. Jednu širinu, slobodu pješacima, da ne pretrčavaju ilegalno ulicu, da se ne izlažu opasnosti. I tad smo dobili ogromnu pješačku zonu, ogromnu rekreativnu zonu. Prožimaju se, dakle, rekreativni sadržaj i kulturni sadržaj. Prožimaju se u te dvije zone, spojeno je i pješačkim mostom i saobraćajnim mostom. Naravno, taj bijeli most nam služi i za odvod oborinskih voda sa padine Trnovac. Dakle, on je onakav kakav jeste, onaj bijeli. Sa strane su velike cijevi velikog promjera koje dolaze do Trga Slobode, odakle je slobodni pad do rječice Jalere. I to isto u sprječavanju tih poplava, jer je
prostor oko Slani jezera niži i sjeverna saobraćajnica, recimo, ona je na nižoj nadmorskoj visini nego korito Jave, zbog tonjenja. Dakle, to je bila tačka preokreta 2003. i onda je bila serija ovih. Naravno, tu onda hrabre sreća prati. Aerodrom, Vizer, dolaze turisti, svi se jezici govore. I ja se nekada pitam, plivam u Slanom jezeru i pitam se onako, otkud ovo ovdje? Otkud ovo ovdje u samome centru? To mi je rekla kćerka, drugarica vam bira na plaži i kaže, ležim, gledam limenku, gledam korzo, ležim na plaži, sunčava se i pitam se, otkud ovo ovdje? To mi je starija kćerka mi je rekla. Ja se često pitam otkud ovo ovdje. I moji saradnici, dakle, radio je na tom jedan ogroman tim. Ali evo, tu je, bilježimo rekorde, najatraktivnija smo ljetnja turistička destinacija. To privlači hotele. Ovaj Melanie vrijedan 100 miliona eura. Upravo sam to htio pitati. Kako je zapravo taj kompletan turistička ponda, turistički proizvod Slanih jezera utjecao na privredu grada? Pa bitno je utjecao. Važno je da vi budete centar gdje ljudi dolaze, to je bila moja želja i to mi piše u prvom strateškom dokumentu. Centar gdje ljudi dolaze, a ne provincija odakle ljudi odlaze. Pazite. Dakle, moraš imat nešto što nema niko. Pa mi smo dobili nagradu UN-ove svjetske turističke organizacije. Pa to jesu jedina Slana jezera u Evropi i jedina na svijetu koja su kupolište i plaža u centru grada. Vi kad na Google ukucate, dobit ćete Tuzla i Tunis, ali Tunis nije u centru. Kod nas je u samom centru grada. Ali evo, daj da vas pitam, gdje možete naći na podjednakoj udaljenosti od plaže? Plaža je 7,5 hektara. Na podjednakoj udaljenosti od plaže i toranj ili kupolu pravoslavne crkve i toranj katoličke crkve i toranj džamije. Na podjednakoj, evo, nisam zamolio naše geometre da izmjere, da vam kažem u metar, ali tu je to negdje. Odmah vam je kod trećeg jezera Džindička džamija, odmah kod prvog pravoslavna crkva. Na drugu stranu kod trećeg jezera je toranj katoličke crkve, tu je nekad bila stara katolička crkva, pa je tonjenjem propala, pa je sad obnovljen, dakle nije taj toranj izmišljen, to je njegova ranija lokacija. Evo i to je jedna simbolika. Može li taj koncept suživota u Tuzli zapravo biti primjer ostatku Bosne i Hercegovine? Pa mislim da bi morao biti primjer. Vidite, sad sam gledao knjigu ovoga Hoarea, Marko Atila Hoarea. Pazite, evo, ono, ja sve mislim, pošto ja zastupam Tuzlu i volim jako Tuzlu, onda ću biti subjektivan ako vam ja hvalim tradiciju Tuzle. Ali evo Englez, s Cambridge-a je napisao tu knjigu. 2. oktober 1943. godine bio je tačka preokreta u cijelom drugom svjetskom ratu na prostoru bivše Jugoslavije. Tačka preokreta. Tuzla je 2. oktober 1943. godine bila od Hitlera i njegovih sluga najveći oslobođeni grad u Evropi. I to je bila tačka preokreta. Tuzla se oslobodila. Nisu došli neki oslobodioci pa nadječali branioce na nekoj borbenoj liniji, nego se osvojila iznutra i izvana. I tad je nastao taj tuzlanski recept oslobađanja velikih gradova. Iznutra i izvana. 2 godine se taj plan pravio. Dakle, iznutra se pridružilo najmanje 5000 partizanima oslobodiocima. Po unaprijed dogovorenom, izvolite, i onda idemo zajedno naprijed. To je jedno čudo, ali mi nismo centar, znate. I da tu čudovišnu priču tuzlansku, koja je tuzlanska tradicija, kod nas to nije suživot, to je kod nas zajednički život. Dakle, da to se pokaže, Sarajevo imalo sreću da ima Hajrudna Krvavca, pa da napravi divne priče. Pa u Beogradu otpisani, ne znam, Prle Tihi, kad je u pitanju drugi svjetski rat. Pa u Zagrebu akcija Stadion, pa Sumorna jesen serija i tako dalje. Normalno, to su bili i filmski i televizijski centri. Ali ova čuda koja se događala u Tuzli, pokazala su najveću snagu čuvanja bića
Bosne i Hercegovine, ali ja bih rekao i svake normalne sredine, Bića, da su svi ljudi isti, bez obzira na to gdje se rodio, kako se rodio, kako se zove, bez obzira na bilo koju okolnost o kojoj on nije odlučivao, na bilo koju, ko je od nas odlučio, kako će mu odlučio ko su mu roditelji. Sasvim sigurno ste to dobro pokazali, a kako ti ljudi danas žive, gdje je Tuzla u odnosu na ostatak Bosne i Hercegovine ili federacije? Ja mislim da smo daleko ispred. Mi imamo sinergiju, meni je problem što smo neka vrsta otoka. To mi je malo problem. Dakle, ovdje svi koji dođu u Tuzlu kažu mojim sugrađanima koji meni prenesu blago vama u Tuzli, Miljenko je rekao, Jergović, da u Tuzli se on ne osjeća ko Hrvat. Ne osjeća se uopšte kao pripadnik bilo koje nacije. To je prvi jedan utisak. Semedin Mehmedinović je rekao, pošto je dugo u Americi, toliko rata otišao u Ameriku, on je rekao da je Tuzla jedini grad koji on zna u bivšoj Jugoslaviji, da je ljepši poslje rata nego što je bio prije rata. Dakle, sačuvali smo, ljudi su glavni faktor razvoja i mi smo to sačuvali. Ljude kao faktor razvoja. To je najvažnije. Normalnost. Dakle, u nenormalnim okolnostima, u uslovima rata, Tuzla se ponaša normalno. I ti, takvi Tuzlaci, u dva rata normalni, su zaslužili da im se nešto istinski lijepo desi. Zaslužili su nagli zaokret. Zaslužili su da im se desi nešto u što ni oni sami ne vjeruju. Jer evo sad imamo iznajmljivanje apartmana. Sad oni koji su išli u Makarsku i tamo na nekoj recepciji čekali sobu, pa se penji gore uz Biokovo, sad oni iznajmljuju sobe. Nastalo je puno hotela, nastalo je puno motela, hostela. I evo, mi smo napravili te papire, nismo prije imali takve papire. Kome je trebalo za iznajmljivanje apartmana turistima ikad u Tuzli? To da smo takvu odluku donijeli prije 15 godina, ljudi bi nas proglasili nenormalnim. Pa ko će ti doći da ti traži ljeti da ljeti ovdje? A sad je to najatraktivnija ljetka turistička organizacija i mi imamo priznanje svjetske turističke organizacije, UN-ove svjetske turističke organizacije, da je to tako. I rekli su da smo drugi na planeti. Prva je bila Malezija. Ne za objekat, ovo naš je objekat, korištenje slane vode u razvoju turizma, nego za inovaciju u organizaciji privatnog smještaja. Dakle, možemo da kažemo da smo za objekat prvi na svijetu. I normalno to ljudi prepoznaju, a mi nastojimo nastaviti. Nije sad lako nakon tog spektakularnog i uspješnog zaokreta smisliti nešto novo, ali smo smislili. Mi očekujemo i uporno na tome radimo. Jednu ogromnu investiciju od negdje oko milijarde koja može da napravi, dakle, da se noć pretvori u dan. Ko će na 100 spratova, kad saberemo te spratove, da ugradi struju, parket? Pa naši radnici. Neće nikakav investitor dovesti radnike ovdje pa plaćati im spavanje. Pa ja ne znam, samo imamo li mi dovoljno građevinskih firmi. Dakle, mislim da će doći do naglog razvoja, novog i naglog razvoja sektora građevinarstva. I da ćemo imati nešto, opet što u ovom momentu nema niko. Kako se to odrazilo, sve to što pričate, na problem koji imaju drugi gradovi, problem odlaska ljudi? Pa imamo i mi problem odlaska ljudi. Dakle, problem je odlaska ljudi, po meni, su dva razloga osnovna. Jedan, prvi je plate. Dakle, vrlo, vrlo male plate imamo i ljudima se nude mnogo veće plate. To je prvi razlog, a drugi razlog, jedna invazija loših vijesti. Invazija loših vijesti. Dakle, nekako, ne možeš nikako ljude
obradovati. I kako ne možeš to da se probije vijest koju kad neko pročita da će mu biti lijepo. Tako da je jako teško obradovati ljude dobrom vješću. Imamo retoriku, opasnu retoriku. Dakle, ljudima nije do rata, odoše ljudi. Nije im do svađe, odoše. Ne mogu ni svađe nikakve, neće to, odoše ljudi. Nije im do toga. Ljudima je potrošen nacionalizam. Ja gdje god sam otišao, širom BiH i izvan BiH, dočekali su me toliko srdačno da sam ono bio ganut, da nije normalno kako su me lijepo dočekali. A svako, mislim, zna moje ime i prezime. Nije ljudima do toga. Ali se to vještački kreira. Vještački se kreira i onda nastaju te borbe velikih, od kojih stradaju mali. Ja to priželjkujem. Dakle, zašto ja priželjkujem ovu investiciju od milijardu? Pa nema ko to da uradi. Priželjkujem da ovi koji su ovdje ne odu, nego na tome rade, i priželjkujem da oni koji su otišli dođu, vide, može i ovdje, može i ovdje, a da ga ne muči nostalgija. Od tog priželjkivanja je nastala ideja tehnološkog parka, jer mi smo pobjedili, mi smo se izborili za tehnološki park. U vrijeme kad niko živ nije znao šta je tehnološki park. I tu je bila jedna svojevrsna vizija. Pa, meni je bilo, pazite, ja sam pravnik i pisac, dakle, ja vam se razumijem, vrlo malo u informatiku, a pogotovo u robotiku. Dakle, uopšte nisam taj tip, ali šta je bila moja želja? Zašto je odšao Džeku Romu u Juventus Pjanić? Da se nadmeće na svjetskom tržištu svoje vještine, fudbalske, i da zaradi svjetske pare. Zašto će neki proizvođač softvera bi išao negdje, iz isti razlog, samo što on pravi softvere, ne igra lopte. Sad imamo informacijono-komunikacijone tehnologije. Koji će njegov biti problem kada on ode, pitao sam je odmah ko je tu, Barcelona i Real. Rekao su mi Sintefisiva u Norveškoj. Šta će tamo imat problem? Pa imat će problem 6 mjeseci, noć, mi smo južnjaci. Mi hoćemo da vidimo plavo nebo. Imat će problem nostalgije. Pa onda, možemo li mi napraviti partnerstvo sa Sintefom i Sivom? Tako da naši, ovi ja ih zovem, ovi naši mladi genijalci, odmah igraju za Sintef i Sivu, odnosno za Real i Barcelonu. A da budu ovdje? Može. I tu mi je mnogo pomogao profesor dr. Mirza Kušljugić oko tog određivanja tog strateškog pravca. I onda smo navalili na, da tražimo dobre odnose sa norveškom vladom, norveškom ambasadom, da pobjedimo na tome konkursu norveške vlade. A zamislite vi sad ko je bio. I Ljubljana, i Zagreb, i Beograd, i Novi Sad, i Sarajevo, i Banja Luka, i Skoplje, valja to pobjediti, Tuzli. Ne ovo je sad Tuzli, koja se vama sviđa i turistima. Nego ono je Tuzli 2003. kad nema ništa ovo što ste sada vi opazili. Gdje na kraju još možda? I znate gdje smo uspjeli? Vi morate biti predani i tako ćete uspjeti. Uspjeli smo jer sam ja skonto da će ovi biti arogantni. To su veliki gradovi, oni imaju svega. Biće arogantni. A ja neću biti arogantni. Neće se truditi, a ja ću se truditi. I onda sam vidio da mi nisu obezbijedni zgrada. Mi smo prvi obezbijedni zgrada. U masi ovih porušenih zgrada. Prvi smo mi obezbijedni zgradu. Jednostavno, nisi nas mogu odbiti. Toliko smo se trudili. I to je bila prva faza. Sa norveškom vladom radimo drugu fazu, obje su oko Trga slobode, a onda smo samo održili i idemo. I idemo dalje. Mene su pitali imamo li favorita za direktora, ja sam rekao nema. Ko bude imao najviše bodova, vi bolje znate ti tehnološki parkovi i to, neka vaša komisija ga odabere. Nemam ja favorita. Kako favorita? Pa da posle ja to moram raditi. Meni treba onaj ko će on to raditi. A ja se ponosim.
I to su neka dva detalja. Nikog nisam sugerisao. Nikog. I za to mjesto i prvi smo obezbijedili zgradu. I to je jedna čitava anegdota kako je zgrada obezbijeđena, pa to je... Da bi bila obezbijeđena ta zgrada, obezbijeđena ova u kojoj sjedimo. Jer mi smo imali puknutu zgradu, napustili, ne znam koliko baraka sjedili i norveški ambasador kaže, presudna je zgrada. Ja kažem, imamo zgradu. Kaže, pokaži mi. Jer ja sam mislio da ćemo naći za jedno mjesec dana, ali nije tad bilo. Mogao sam se javati na prevodioca, reći imat ćemo padež, nisam se, ali neću, idemo. I to je bila zadnja zgrada prije nego da dođe jedno crnilo. Ova bit centar, po Čačinske česme tamo i džamije. Nisi mogao dalje. Dalje je parking, mrak, sve urušeno i tako dalje. Ja kažem, ova je. Kažem, možemo se rukovati. Ode zgrada, ljudi tamo rade, imovinska i geodetska. Kako ću reći direktoru, šta da radi? Direktor moj, koautor, on mene pronašao kao mladog nekada pravnika, pa smo zajedno tri knjige napisali, on geodetski, ja pravni dio. Kako ću čovjeku? I ja onda kažem, idemo da dobijemo zgradu ovu. Da dobijemo ovu zgradu od Vlade Federacije. Idemo na to. Pa kad dobijemo ovu zgradu, svi se selimo i tako dalje. Uglavnom, nekako smo to isplivali. Dakle, sad je to šesta faza tehnološkog parka, sad ovdje dolaze velike firme, sad je ovdje prvi centar za robotiku, dakle imamo taj imidž, prvi centar za robotiku na Balkanu, i to njemački, eno ga tamo u Medanu, imamo taj imidž. Sad velika, najveća britanska firma ovdje dolazi, mi nemamo ni toliko prostora koliko njima treba, ali evo sad ćemo stvoriti jednu uvjete da se jave za jedan veliki prostor, vrlo brzo, kogod hoće, ali neka nam djeca ovdje rade na računaru, a pobjeđuju na tenderima širom svijetu. I te pare troše ovdje, a nemaju problem nostalgije. A mi ne gubimo taj, dakle, tu pametnu populaciju, uspješnu populaciju, svjetske igrače koji mogu igrati na cijelom svijetu. Dakle, to je jedan od načina da se ovdje zadrže mladi. A drugi je ova investicija, tu idu korak, svaki mjesec ide jedan korak, a to je toliko važno i dobro da ono, teško mi šuti o tome. Teško mi šuti o tome, jer mi smo stvorili uslove za investiciju, mi smo se trudili oko investitora, bolje vam je ovdje nego bilo gdje. I sad samo da se ljudi ne predomisle, ali vidim da su dosta imali velika plaćanja do sada, i za projekat i za sve. Ne može neko toliko to plaćati, a da odustane od projekta. A taj projekat će izgledati, on sad izgleda nevjerovatan. A mene često zanimaju stvari koje su nevjerovatne, ali istine. Da se primijeti, da sve ne može da kako biti idealno, problema ima. Jedan od najvećih je migranti, ili tako? Veliki problema, nepredvidivi, ranije nepredviđeni problem. Vidite šta se događa. Dakle, Njemačka kaže da se moraju pooštriti granice Evropske unije. A šta ćemo mi? Što smo Evropa, a nismo u Evropskoj uniji. Šta ćemo mi sad? Kako ćemo mi? Oni iz Grčke puštaju što moguće više migranata. To je zemlja Evropske unije. Dakle, oni iz Evropske unije izbace u prostor koji nije u EU, u Makedoniju, u Srbiju, BiH, Crnu Goru, veliki broj migranata. Oformio se čitav koridor. Tu su uključeni oni koji se bavaju krijumčarenjem ljudi. To je krivično djelo. I naravno da imaju dosta saradnika. Ali ja ne vidim neke efekte oko onemogućavanja ovih koji na toj muci ljudskoj zarađuju da prestanu zarađivati i to na kriminalan način. Dakle, ne vidim nekih naročitih efekata. Ovdje dolazi veliki broj ljudi, mi se moramo potruditi da niko se ne smrzne i niko ne bude gladan. A oni idu prema sjeverozapadu BiH sa željom da odu dalje. Do sada, kako sam ja dobio informaciju, u ovoj godini 47.000 je ušlo u Bosnu i Hercegovinu, a trenutno ih u BiH ima oko 7.000.
Dakle, nekako prođu nekud. Ali, postavljam pitanje šta, ako budu oštrije čuvane te granice, mi to ne možemo podnijeti. Ono što mislim ja, da ne treba dirati centre. Urbani centri su centri razvoja. Oni su mozak organizacije života u Bosni i Hercegovini. Dakle, ja sam jučer razgovarao sa jednom organizacijom IOM, pa mi oni kažu, evo u Srbiji sad kako ih je manje, kukaju ovi gdje su bili, pitan gdje su bili, pa kažu u manjim mjestima. Pa dobro, u manjim mjestima, evo, ja smatram da ne treba da taj centar bude ni u Bijeljini, ni u Doboju, ni u Banja Luci, ni u Bihaću, ni u Sarajevu, ni u Mostaru, ni u Tuzli. Jer to su centri, to su regionalni centri. I oni moraju da budu motorna snaga razvoja. A da treba da budu u nekim manjim mjestima, da tu ljudi mogu prespavati. Koja će se manja mjesta, negdje između tamo nekih, toliko imate praznih prostora kad vi krenete u bilo kojem pravcu. Dakle, ljudi obradovati da nešto zarade, da ih 40-ak, 50 zaposle i tako dalje, a da se opet u skladu sa međunarodnim konvencijama ispoštuju prava tih ljudi, da budu poštovana prava tih ljudi, da oni ne budu žrtve onih koji se bave krijumčarenim ljudima, niti žrtve bilo čije. Polako, bližimo se kraju, zapravo jedan ste od najdugovječnijih načelnika, pa gradonačelnika, zapravo na čelu Tuzle ste još od 2001. U čemu je taj? Pa evo ovako, ja sam prihvatio mandat, prvi od vijeća sam izabran, posle su bili direktni izbori. 2004. godine sam se lomio, jer ste samo tad mogli otići u notar. Samo tad, gotovo kad notari zauzmu. Moj kolega Ljubiša Marković je otišao u notare. On je bio načelnik centra, ja Tuzle, i on mi je rekao, ja ću u notare razmisliti o tome. Jedan jedini razlog što ja nisam otišao u notare, ima više razloga, ali osnovno je što sam se ponadao da će 2005. da riješimo problem redukcija vode. Ajde, to je riješeno 2006. I drugo, htio sam istrajati da se poništi privatizacija javnih preduzeća, vodovoda, grijanja, komunalca itd. Možda sam mislio pogrešno da nema ništa od tog poništenja ako ja ne budem gradonačelnik. Trebalo mi je 12 godina. 12 godina mi smo se sudili i mi smo to vratili vlasništvo građanima Tuzle. I to vlasništvo smo vratili, a stvorili nova javna preduzeća. Panoniku, to je javno preduzeće. Saobraćaj i komunikacija, to je javno preduzeće. Ovaj tehnološki park, to je javno preduzeće. Mislim da smo spasili neku vrijednost i naravno uvećali. Ona se kreće možda negdje oko 2 milijarde. A to je imovina svih građana. I one bebe koja se jutros rodila u kliničkom centru. I one bebe koja se juče, na moj rođendan, rodila u kliničkom centru. Za kraj, šta imate poručiti građanima Tuzle, šta ih očekuje u narednom periodu? U narednom periodu je rješavanje problema i stvaranje novih vrijednosti. Čuvanje postojeće vrijednosti kao preduslov za stvaranje novih vrijednosti. Ono što nam je sad najvažniji projekat, to je, sve smo mi komunalne probleme riješili, imamo dva koja nismo. Jedan je da gradimo gradsko groblje. Ja nisam to naslijedio, dakle moram i to, moj tim i ja, da napravimo. A jedan je da čistimo nebo. Od ovoga bloka 7 očekujem, dakle, uređaj za odsumporavanje, tako da se tu riješimo problema aerozagađenja. A od sebe očekujem poticaje za toplotne pumpe. Od građana očekujem da se jave i da dobiju 5000 maraka. Samo da se jave i da ispune uslove. Dakle, ako će da utopi zgradu, od nas će dobiti 5000 maraka za utopljavanje. A čim je utopli, šta god on, kako god se grio, duplo manje mu treba. Pa čak i ako loži, duplo će manje ložiti. A
to utopljena zgrada mu je uslov za toplotnu pumpu. I za nju će dobiti 5.000 maraka, ako ispunjava one uslove. Napravili smo dosta, vrlo stroge uslove, mislio sam bit će velika gužva, međutim malo se ljudi javilo, pa smo onda liberalizaciju jednu napravili ono krajem augusta, da baš ono mogu ljudi i čujem da se javljaju. Dakle, tu nam treba podrška. Molim moje sugrađane da se jave za poticaj, za utopljavanje svoje kuće, govorim o individualnim zgradama, i za ugradnju toplotne pumpe, a ona se ne može ugraditi ako kuća nije utopljena, a da mi dajemo poticaj. Odredili smo 500.000 maraka poticaja, a sada mi možemo to više. Nema, zrak je najvažniji. Uopšte, dakle, što se bude više ljudi javljalo, mi ćemo više para određivati da to uradimo. Treba nam, dakle, discipline oko zraka kojeg više. Gospodine Imalonću, hvala vam lijepo na gostovanju za Kanal 6. Hvala vama. Poštovani gledatelji, sa nama je danas bio pravnik, književnik, političar i gradonačelnik Tuzle. Hvala vam lijepo i do gledanja.